Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Ja sam Gordana Dragutinović-Mutić. Na početku dnevnika vijesti dana. U Bosni i Hercegovini potvrđeni novi slučajevi koronavirusa, jedna osoba preminula. Ministar financija BiH Vjekoslav Bevanda ovlašten za izdavanje promisorne note za povlačenje dijela sredstava MMF-a. Svjetska banka odobrila 66 miliona konvertibilnih maraka za Bosnu i Hercegovinu. Lideri evropskog bloka dogovorili uspostavljanje fonda za oporavak. Krizni štab Federacije Bosne i Hercegovine saopštiće najnovije informacije u vezi sa epidemiološkom slikom. Uključujemo se u direktan prenos. Poštovani gledalci, dobar dan iz medija Pula Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Prije nekoliko minuta Federalni štab civilne zaštite ublažio je mjere zabrane kretanja osobama starijim od 65 godina i osobama mlađim od 18 godina. O ovoj odluci, ali i podacima kada je u pitanju epidemiološka situacija u protekla 24 sata, govorit će član Kriznog štaba Federalnog ministarstva zdravstva i pomoćnik ministra za javno zdravlje, gospodin primarius, dr. Goran Čerkez. Primarius, izvolite. Poštovani građani i građanke Federacije Bosne i Hercegovine, evo jedna lijepa vijest. Drago mi je da smo upravo primili informaciju da je uvažen prijedlog Kriznog stožera Federalnog ministarstva zdravstva o omogućavanju kretanja osoba treće dobi, dakle osoba plus 65 godina, kao i mlađih osoba. Kao što ste vjerovatno čuli ili informisani, prema toj odredbi osobe sve starije od 65 godina imali bi mogućnost ponedjeljak, srijeda i petak da izađu, da borave vani od 9 sati do 13 sati, dok mlađi od 18 godina bi to ostvarivali utorkom, četvrtkom i subotom u periodu od 2 sata, 14 sati do 20 sati. Dakle, kao što smo i obećali, sukladno epidemijskoj situaciji trenutno u Bosni i Hercegovini, popustili smo određene mjere, bićemo vrlo pažljivi, to ćemo pratiti i u narednom periodu ukoliko bude potrebno, spremni smo ponovo da vratimo ili da nastavimo i očekujemo iskreno da će bolje, sve bolja situacija biti tako da ćemo s ovim mjerama možda ih i unaprijediti. Šta je bitno reći, iz ovih mjera su svakako izuzete osobe koje idu po zdravstvenu skrb, izuzete su osobe koji imaju djecu sa onesposobljenjima ili problemima u razvoju. Dakle, na neki način i to je ispoštovano i jako je bitno da osobe koje borave u staračkim domovima će imati mogućnost u ovom vremenu da borave također ispred svoje institucije u okvirima, dakle, te iste institucije. Inače, da se vratimo i statističkim podacima, u protekla 24 sata u Federaciji Bosne i Hercegovine testirano je 798 naših sugrađana i sugrađanki i jako dobra informacija koja nas veseli da smo imali samo dva slučaja. Ovo je sigurno jedan ohrabrujući podatak. Kažemo, preznosti nikada kraja, ali ohrabrujući podatak i nadamo se da će ovaj trend se nastaviti kako bi mogli nastaviti dalje s ublažavanjem i drugih mjera, jer nama je svima interes da ljudi što prije počnu... A u klinici za infektivne bolesti Univerzitetskog kliničkog centra Republike Srpske preminula je pacijentkinja iz Banja Luke starije životne dobi, kod koje je bilo potvrđeno prisustvo koronavirusa. Pacijentkinja je imala više hroničnih udruženih oboljenja. Ovo je 55. smrtni slučaj pacijenta kod kojih je utvrđen koronavirus u Bosni i Hercegovini. U posljednja 24 časa u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske izvršeno je testiranje 5
520 laboratorijskih uzoraka iz 30 opština, a novi koronavirus potvrđen je kod još 6 osoba. Riječ je o osobama iz Banja Luke, Doboja, Gradiške, Kneževa, Laktaša i Zvornika. Među zaraženim su dva korisnika doma za starija lica u Kneževu, jedan ljekar iz Doboja i jedna medicinska sestra iz Gradiške. Koronavirus u Republici Srpskoj potvrđen je kod ukupno 617 osoba, a 21 osoba je preminula od posljedica bolesti izazvane koronavirusom. U ovom entitetu ukupno je 306 osoba oporavljeno. A Savjet ministara Bosne i Hercegovine je na vanrednoj telefonskoj sjednici donio odluku o davanju ovlaštenja ministru financija Bosne i Hercegovine za izdavanje promisorne note za povlačenje sredstava instrumenta za brzo finansiranje od Međunarodnog monetarnog fonda u iznosu od oko 333 miliona evra. Ministarstvo financija i trezora zaduženo je da promisornu notu dostavi Centralnoj banci Bosne i Hercegovine, a sredstva koja budu povučena na osnovu toga bit će raspoređena posebnom odlukom Savjeta ministara BiH u skladu sa potpisanim pismom namjere. Savjet ministara nije donio odluku o povlačenju sredstava od MMF-a radi finansiranja povećanih potreba zdravstvenog sektora i mjera ekonomske stabilizacije. Podsjećamo, ranije u Savjetu ministara nije bilo saglasnosti za donošenje odluke o povlačenju sredstava. Protiv ovog prijedloga su glasali ministar spoljnih poslova Bisera Turković, ministar odbrane Sifet Požić, ministar bezbjednosti Fahrudin Radončić i zamjenik ministra za ljudska prava i izbjeglice Dževad Mahmutović. A Svjetska banka je odobrila finansiranje od 36,2 miliona američkih dolara, odnosno 66 miliona koja je za Bosnu i Hercegovinu kao pomoć zemlji za prevenciju, otkrivanje i odgovor na pandemiju koronavirusa. Ovo finansiranje obuhvata niz intervencija u jačanju javnih zdravstvenih usluga te zaštiti života i sveukupne egzistencije. Uz hitni projekat za COVID-19 za BiH, nadležni organi u zemlji će moći povećati izolacijske kapacitete u bolnicama, dobiti nove krevete za intenzivnu njegu s respiratorima, uspostaviti nove namjenske laboratorije za testiranje i nabaviti ostalu medicinsku opremu i materijal. Oko 48.000 ljudi koji su najviše pogođeni krizom uzrokovanom pandemijom dobit će socijalnu pomoć u vidu novčane naknade. U nastojanju da spriječi širenje zaraze koronavirusom, Srbija će imati policijski čas od danas do ponedjeljka još najmanje jedan vikend, najavio je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Vučić je rekao da stručnjaci sugerišu da ne smije biti opuštanja bar još dvije sedmice. Epidemiolog Predrag Kon najavio je postepeno ukidanje mjera. Ministri spoljnih poslova Srbije i Mađarske potvrdili su otvaranje tri granična prelaza za građane pograničnih područja. Mađarska će formirati koridor za odlazak srbijanskih državljana na rad u evropske zemlje. U međuvremenu premijer Hrvatske predstavio je popuštanje mjera zaštite tokom epidemije koronavirusa u tri faze. Prva kreće u ponedjeljak. Sada možemo postupno, naglašavam postupno, ponovno pokrenuti niz gospodarskih i društvenih aktivnosti. No, nažalost, to ne znači da se odmah sve može vratiti na staro. Ekonomija Evropske unije trpi teške posljedice zbog pandemije koronavirusa. To je bio i razlog sastanka lidera Evropskog bloka održanog putem videolinka. Iako postoje određene nesuglasice, ipak su dogovorili uspostavljanje fonda za oporavak i podržali paket financijske pomoći u vrijednosti 540 milijardi evra. Pandemija koronavirusa je Evropsku uniju suočila sa višestrukim izazovima i za nju je potreban jedinstven evropski odgovor. Zaključili su to lideri Unije na samitu održanom putem videolinka. Radit će i to su usaglasili na ekonomskim mjerama i programima za ublažavanje posljedica izazvanih pandemijom koronavirusa. Podržali smo sporazum o tri važne sigurnosne mreže za radnike, kompanije i vlade u paketu vrijednom 540 milijardi eura. Pozivamo da paket bude operativan od 1. juna. Složili smo se i da ćemo raditi na uspostavljanju fonda za oporavak koji je hitan. Iz vlade u Berlinu kažu da je fond za oporavak u interesu Njemačke. Svjesni su da će Berlin morati osigurati veći doprinos budžetu Unije.
Za Njemačku to znači da će morati očekivati veće doprinose za sljedeći budžet nego što smo planirali kada smo vodili posljednje razgovore o njemu. Ovo je kriza koja nas je pogodila sve, ali koja na države članice utiče na vrlo različite načine. Ovo je kriza bez presedana, nisu sve zemlje njom pogođene istom jačinom, ali odgovor na nju, kaže predsjednica Evropske komisije, mora biti simetričan. Opseg, brzina i utjecaj ekonomske krize su bez presedana u modernim vremenima. Iako pandemija sigurno ne poznaje granice i nacionalnosti, neke zemlje su pogođene jače od drugih. Ako ne djelujemo odlučno i kolektivno, oporavak neće biti simetričan. Vlada Italije i evropske zemlje najteže pogođene pandemijom nije uvjerena da će odgovor na krizu biti proporcionalan. Iz Francuske kažu da mora biti srazmjeran jer je riječ o jedinstvenom tržištu. Istina je da postoje nesuglasice u mehanizmu, a posebno o ideji financiranja. Kazat ću to vrlo tehnički. Ne radi se to o zajedničkom dugu, radi se o financiranju kredita ili transfera. Trebaće nam transferi u najteže pogođene regije i sektore. Razgovarali su i o Zapadnom Balkanu, dogovoreno je za 6. maj održavanje videokonferencije s partnerima iz ovog dijela Europe kako bi se utvrdili prioriteti Unije u odnosu na region. Širom svijeta koronavirusom je zaraženo više od 2,7 miliona ljudi, a do sada je preminulo više od 190 hiljada. Broj preminulih u bolnicama u Velikoj Britaniji porastao je u protekla 24 časa za 616. U istom vremenu broj preminulih povećan je u Italiji za 464, što je blagi porast u odnosu na dan ranije. Za to vrijeme na italijanskom kruzeru usidrenom kod japanske luke Nagasaki na koronavirus je pozitivan 91 član posade. Oni, čiji su testovi bili negativni, bit će vraćeni u svoje zemlje. Istovremeno, u Sjedinjenim Državama crni bilans je premašio 50 hiljada. Federalni ministar unutrašnjih poslova Aljoša Čampara uputio je Federalnom štabu civilne zaštite prijedlog o ukidanju naredbe o zabrani kretanja građana na teritoriji Federacije Bosne i Hercegovine. O ovom prijedlogu ministar Čampara govorio je gostujući u našem jutarnjem programu. Ja mislim, evo, imajući u vidu i od samog Federalnog kriznog štaba koji najavljuju smanjivanje ovih mjera, odnosno ublažavanje, ja mislim da više nema potrebe, ako ovakvu imamo situaciju, ako je ova zaraza u tome linearnom, kako stručnjaci to kažu, dakle nema ekspanzije virusa i pandemije, mislim da trebamo krenuti sa ublažavanjem svih mjera, pa tako i policijskog sata. Ja sam ga najavio, odnosno preporuka je da to bude 4. maja. Pitanje je naravno šta će epidemiolozi reći oko toga. Ako im je možda prerano u smislu da to odmah bude, onda ga možemo pomjerati sa 20 sati na 22 još nekoliko dana, pa onda u potpunosti ukinuti. Povodom odluke da se na preskonferencijama kriznog štaba Hercegovačko-neretvanskog kantona onemogući prisustvo novinarima, reagovali su iz udruženja BH novinari. Ističu da je ova odluka neprihvatljiva i težava novinarima rad da rade svoj posao, a zvaničnicima omogućava da eventualno i sakriju određene informacije. Iz tog razloga novinari HNK odlučili su bojkotovati obraćanje zvaničnika, tim neće slati pitanja ni u elektronskoj formi. Preskonferencija nije samo zato da bi zvaničnici došli da kažu šta imaju i gotova stvar. Preskonferencija je onda kada je nastala u davna vremena, nastala zbog potrebe i mogućnosti da novinari imaju priliku da postavljaju pitanje. Ako nema pitanja novinara, onda to nije preskonferencija, onda su to izjave, komunike i zvaničnika, već kako da to nazovemo. Dakle, preskonferencija je namijenjena zato da bi se zvaničnicima uputila smislena pitanja, jer da se razumijemo, zvaničnici su oduvijek skrivali neke stvari, često su skrivali, pa i danas, one najvažnije koje zanimaju javnost.
U Republici Srpskoj počela je isplata poreza i doprinosa za mart, što je mjera kojom je obuhvaćeno oko 40.000 radnika iz realnog sektora, a čija je djelatnost bila onemogućena odlukama Republičkog štaba za vanredne situacije. A na osnovu postignutog dogovora, privrednici Republike Srpske radnicima bi trebalo da isplate neto platu za mart, a razlika će biti pokrivena iz entitetskog budžeta. To su prve mjere preduzete u Republici Srpskoj u suzbijanju negativnih efekata posljedica koronavirusa. Prema dosadašnjim podacima, u BiH je do sada bez posla ostalo oko 30.000 osoba. Prema procjenama Američke agencije za kreditni rejting Moody's, svjetska ekonomija u ovoj godini mogla bi zbog negativnog uticaja koronavirusa biti u padu za 0,5%. Globalna ekonomija uz lokalne specifičnosti uslovit će i razvoj ekonomske situacije u Bosni i Hercegovini. U Republici Srpskoj vlada za sada snosi dio troškova. Imamo negdje oko 1000 radnika koji su da li zbog ekonomskih razloga, da li zbog tehnološkog viška ostali bez posla. Od tih 1000 radnika imamo 517 ljudi koji su bili u odnosu na određeno vrijeme, što znači da negdje oko 500 radnika imamo i na neodređeno vrijeme. Nastavi li se ovakav trend u kojem poslodavci i dalje neće otpuštati radnike, premijer Višković najavljuje isplatu poreza i doprinosa i za april uz isplatu najniže plate. Vlada Federacije BiH radi na ekonomskim mjerama koje će implementirati sa ciljem ublažavanja posljedica pandemije na ekonomiju i spasavanja što većeg broja radnih mjesta. U posljednjih mjesec dana u Federaciji Bosne i Hercegovine bez posla je ostalo 19.861 radnik. Prema podacima Poreske uprave Federacije Bosne i Hercegovine u periodu od 16. marta do danas imamo 26.434 odjave i 6.573 prijave. Odnosno, broj zaposlenih radnika u ovom periodu smanjen je za 19.861 radnika. Poslovni subjekti u Federaciji BiH odlučili su se na ovaj korak jer smatraju da će situacija sa koronavirusom trajati dosta dugo, toliko da im ni vlada neće moći pomoći, smatra ekonomista Zoran Pavlović. Prioritet se, upozorava, mora dati poljoprivredi i sjetvi. Sva sredstva koja se dobiju kroz kredite ili druge aranžmane moraju transparentno trošiti prema privredi i građanima koji su ugroženi od nezaposlenih, od onih koji su samostalni preduzetnici. Kao prioritet obje vlade smatraju i isplate penzija, odnosno naknade socijalnim kategorijama. Za sada su ova davanja pravovremena bez obzira na postojeće ekonomske posljedice aktualne krize. Vlada Republike Srpske prihvatila je prijedlog uredbe sa zakonskom snagom o dopunama zakona o visokom obrazovanju, čime će biti omogućeno da budu utvrđeni drugačiji ispitni rokovi. Studentima će biti omogućeno polaganje ispitnih rokova, kako to zakon propisuje. Prvi termini za ispite će biti u junu i julu. Nadoknadit će se i aprilski rok, a nakon toga, ako bude potrebe, organizovat će se novi ispitni rokovi tokom cijelog ljeta. Mi smo sa ovom uredbom, sa zakonskom snagom o dopuni zakona o visokom obrazovanju htjeli da zapravo djelujemo daleko fleksibilnije i dinamičnije u odnosu na vanredno stanje koje je, kao što znate, proglašeno u Republici Srpskoj, odnosno na epidemiološku situaciju kako u Republici Srpskoj. Prva od ove dvije aktivnosti se odnosi na mogućnost da ministar sada, shodno ovlašćenjima koje mu daje ova uredba, propiše i dodatne ispitne rokove u odnosu na one koje su sada definisane zakonom o visokom obrazovanju, odnosno zakonom koji je sada na snazi. I druga mjera je ona koja se odnosi dakle, na načine i odnosno na uputstvo koje može ministar izda u odnosu na ispite, odnosno način organizacije tih ispita u odnosu na vanredno stanje koje sad imamo u Republici Srpskoj. Poštovani gledaoci, dnevnik je završen. Na kraju još jednom vijesti dana. U Bosni i Hercegovini potvrđeni novi slučajevi koronavirusa, jedna osoba preminula. Ministar financija Bosne i Hercegovine Vjekoslav Bevanda ovlašten za izdavanje promisorne note za povlačenje dijela sredstava MMF-a. Svjetska banka odobrila 66 miliona konvertibilnih maraka za BiH. Lideri Evropskog bloka dogovorili uspostavljanje fonda za oporavak.